Dobroveče, poštovani gledalci. Mi se izvinjamo zbog malih tehničkih problema, kasnimo s ovim prenosom. Dobrodošli u Sportsko-rekreativni centar Šumadije, gde ćemo pratiti meč prvo kola rukometne Superlige između rukometašica Bekament Bukovičke Banje i rukometašice Bora RTB-a. Najpre ću vam saopštiti gostujući sastav rukometašice Bora. Sa brojem 1, kapiten ekipe Milica Mitić, broj 2, Jelena Ursuljanović, broj 4, Zoje Petrović, broj 7, Jelena Bogdanović, broj 8, Iva Petrović, broj 9, Jelena Tasov, broj 10, Teodora Majkić, broj 12, Saška Zaganović, broj 13, Mina Petrović, broj 14, Magdalena Malenović, broj 17, Jelena Đurović i broj 19, Natalija Nikolić, glavni trener ekipe Bora Zoran Barbulović. Što se tiče domaćih sastava, on će večeras izgledati ovako, sa brojem 1 Ana Kačarević, broj 3 Nataša Tanasković, broj 4 Anđela Radojičić, broj 5 Sanja Rajević, kapitan ekipe, broj 6 Katarina Stepanović, broj 7 Maja Radojičić, broj 8 Milica Anić, broj 10 Danijela Ilić, broj 11 Milica Rančić, broj 12 Marija Simić, broj 15 Bojana Milić, broj 18 Tamara Grbić, broj 21 Bojana Gatunović, broj 33 Ilijana Ničiforović i broj 75 Danica Stojiljković. Glavni trener ekipe Bekamenta Milan Jaćimović. U toku je treći minut utakmice. Domaće rukometašice vode sa 2-0. U naletu je bila Katarina Stepanović koja nije bila precizna. Dakle, ostaje 2-0. Na drugoj strani u napadu su rukometašice Bora koje greše. Evo kontre Bekamenta. Atanasković. Novi promašaj domaćih rukometašica, ostaje 2-0. Majkić. Đurović na mestu srednjeg beka. Bogdanović. Majkić. Pokuša da se proigra pivotmen Bora. Magdalena Malenović, ništa od toga, bit će to samo deveterac. Udarac Majkićevi pogodak. 2-1, smanjena prednost Bekament Bukovičke Banje. Pogodila je Teodora Majkić. Radojičić, Atanasković, Stepanović, Radojičić, Milić, Stepanović, Milić, pogodak. Prvi pogodak Bojane Milić, koja je prošle sezone upravo nastupala u ekipi Bora i baš ovde u našoj hali protiv Bekamenta postigla 15 golova. Evo ponovo Majkićeve. Odlično odbrani sada Milićeva. Evo kontre. Milić. Greška u pasu Milićeve. Ostaje 3-1 za Bekament. Bogdanović. Malenović, Bogdanović, Majkić, Petrović, Majkić po bloku, Atanasković, imali kontre Bekamenta, Milica Rančić, Atanasković, sjajno. Prvi pogodak Nataše Atanasković, 4-1 vodi Bekament. Bogdanović, Majkić, Bogdanović, Malenović, Bogdanović, pa ponovo Malenović. Udarac, sjajan blok Bojane Milić, evo kontre, Rajović, pogodak Sanje Rajović, 5-1 vodi Bekament.
Prvi pogodak našeg kapitena. Time out za ekipu Bora zatražio je trener Zoran Barbulović. Ja dole otišao. Istekao je time out za ekipu Bora pri rezultatu 5-1 za domaće rukometašice Bekamenta. U toku je 7. minut. Pa nema, čičko, snimamo. Kraj lopte Bogdanovićeva. Malenović. Sada je nezgodan udarac dobila Ilijana Nićiforović. Ništa od ove kontre Bekamenta. Majkić. Sjajna odbrana Katarina Stepanović. Nema podršku saigrača. Pomalo indolentno deluje rukometašice Bekamenta u ovim trenucima. Iz razloga zato što su veliki favorit u ovom meču. Dakle, jako su dobro otvorile sezonu domaće rukometašice posle pobede u Superkupu nad ekipom Jagodine. Bilo je 30-30 i posle penala rukometašice Bekamenta su uspele da osvoje taj trofej. Na drugoj strani pogađa Kaća Stepanović, 6-1 vodi Bekament. Bogdanović. Đurović, Bogdanović, Majkić. Petrović. Majkić, Bogdanović. Ne stiže lopta do Natalije Nikolić. Bogdanović, Majkić. Dobro postavljena Ilijana Nićiforović. Majkić. Đurović. Devetera za ekipu Bora. Majkić. Ipak će lopta pripasti rukometašicama Bora. Sudijski par na ovom meču, Dragana Jakovljević iz Čačka, kao i Danijela Sando, takođe iz Čačka. Bogdanović, Majkić. Udarac Majkićeve i pogodak. 6-2, smanjena je prednost Bekamenta. Pokušaj brzog napada domaćih rukometašica, ništa od toga, ostaje 6-2. Majkić, Đurović, prekršaj nad Magdalenom Malenović. Biće to deveterac za rukometašice Bora. Prekršaj nad Jelenom Bogdanović. Ako je 11. minut utakmice, Bekament vodi 6-2. Majkić. Đurović, Bogdanović na krilo. Ne stiže lopta do Natalije Nikolić. Ima li kontre Bekamenta? Stepanović. Milić. Radojičić lepo na krilo. I sjajan pogodak Milice Rančić. Prvi pogodak večera za Milicu Rančić, Bekament vodi 7-2. Glavni favoriti za osvajanje prvenstva su upravo ekipa Bekamenta i ekipa Jagodine. Evo pogotka iskusne Sanje Rajović. Drugi pogodak našeg kapitena, 8-2 vodi Bekament. Kako stvari stoje, bit će ovo jedan lagan trening za rukometašice Bekamenta.
Evo kontre. Ne stiže lopta do Nataše Atanasković. Ostaje 8-2. Petrović. Majkić. Pogodak Majkićeve. Njen treći. 8-3 vodi Dekament. Po prvi put je na parketu u ekipi Dekamenta Bojana Agatunović. Umesto Milice Rančić. Stepanović pa Atanasković. Radojičić. Milić. Stepanović. Radojičić. Jako lepo. 9-3. Prvi pogodak Maje Radojičić. Bogdanović. Malenović pa opet Bogdanović. Majkić. Nikolić. Bogdanović. Majkić. I pogodak Magdalene Malenović, njen prvi pogodak, 8-4, smanjena prednost Bekamenta, Milić. Radojičić, Stepanović, sjajna akcija i odlična asistencija Kaće Stepanović za Maju Radojičić. Drugi pogodak Maje Radojičić. 10-4. Vodi Bekament. Bogdanović. Malenović. Majkić. Bogdanović. Majkić. Lopta na krilo za Nataliju Nikolić, odlično postavljena Ilijana Nikiforović, njena prva intervencija. Ostaje 10-4 za Bekament. Milić. Atanasković pa Stepanović. U prvi put na parketu u ekipi Bekamenta Danijela Ilić. Milić. Jako silovito. Odlično postavljena dva puta za redom Milica Matić, kapiten ekipe Bora, pogrešila je sada. Čini mi se Magdalena Malenović, na drugoj strani greši Bojana Gatunović. Ostaje 10-4 u toku 15. minut utakmice. Malenović, Bogdanović, Nikolić. Malenović pa Majkić. Majkić. Ništa od pregravanja na krilo za Zovu Petrović. Milić. Ilić. Evo prilike za kontru Bora. Ide Zove Petrović. Petrović, sjajno. 10-5. Opomena za Danijelu Ilić. Prvi pogodak Zoe Petrović večeras. Milić. Stepanović pa Atanasković. Prekršen nad Danijelom Ilić. Rajović, Ilić, Milić, Agatunović, snalazi se iskusna Bojana Agatunović, postiže svoj prvi pogodak, 11-5, vodi Bekament. Prvi pogodak Bojana Agatunović. Bogdanović, Malenović, Majkić. Greše rukometašice Bora, evo kontre, Milić, Milić. Promašaj Bojane Milić. Ostaje 11-5.
Nova greška rukometašica Bora. Ilić. Rajović. Sjajno. Treći pogodak našeg kapitena posle lepog dodavanja Danijele Ilić. Po prvi put na parketu večera su ekipi Bekamenta Danica Stojiljković. Malenović pa Majkić. Bogdanović. Agresivno odbrani Nataša Tanasković. I pored toga što njen tim ima prednost od 7 golova prednosti. Ostaje 12-5 za Bekament. Nova izmena. Na teren će sa brojem 4 Anđela Radojičić. Milić, Radojičić. I bit će to prvi sedmerac za ekipu Bekamenta. Šutiraće sa brojem 11 Milica Rančić. Sigurna Milica Rančić. 13-5 vodi Bekament. Drugi pogodak Milice Rančić. Bogdanović pa Majkić. Nikolić. Zoja Petrović. Po bloku. Sjajno postavljena Bojana Milić. Minute isključenja sada za Anđelu Radojičić. Vidjet ćemo kako će se snaći rukometašice Bora sa igračem više. Udarac Majkićeve. Na drugoj strani pogađa Mina Petrović, njen prvi pogodak. Smanjena prednost Bekamenta na 13-6. Umesto Stojiljkovićeve na teren se vraća Kaća Stepanović. Milić, Stepanović, Ilić, Agatunović, Milić, Atanasković, Stepanović. Dobra odbrana sada gostiju. Biće to deveterac za rukometašice Bekament Bukovičke Banje. Atanasković, sjajno. Kao iz udžbenika, Nataša Atanasković pogađa za 14-6. Drugi pogodak Nataša Atanasković. Bogdanović. Majkić. Petrović pogađa. Prvi pogodak Ive Petrović u ekipi Bora. 14-7. U toku je 21. minut utakmice. Ilić. Bojana Milić. Agatunović. Atanasković. Stepanović. Ilić. Stepanović. Prekršaj nad Katarinom Stepanović. Deveterac za Bekament. Milić. Agatunović.
Stepanović. Sjajno. U svom stilu Katarina Stepanović. 15-7. Drugi pogodak Katarine Stepanović. Ponovo se na parket vratila posle isključenja Anđela Radojičić. Udarac Majkićeve, lopta sa bloka odbila u korner. Ostaje 15-7. Bogdanović. Petrović. Majkić. Bogdanović. Lepa finta. Majkić. Odlično postavljena Ilijana Nićiforović. Još 8 minuta do kraja prvog poluvremena. Dekament vodi ubedljivo. 15-7. Dekament apsolutni favorit u ovom meču. Ilić, Agatunović, Stepanović, Atanasković, Bogdanović, odnosno prostite, Agatunović, odlično postavljena Saška Zaganović, drugi golman Bora, odličan brok Stepanovićeve, Majkić, sjajna odbrana Nataša Atanasković, imali kontre Dekamenta. Agatunović. Odlično. Sve je lepo radila Bojana Agatunović i 2 minuta isključena je sada za Teodoru Majkić i sedmerac za ekipu Bekamenta. Šutirat će Milica Rančić. Novi pogodak Milice Rančić, 16-7, vodi Bekament. Je to treći pogodak Rančićeva. Malenović. Po prvi put na parketu Jelena Tasov. Ekipi Bora, Bogdanović, Malenović. Tasov. Malenović. Bogdanović, Đurović. Dva puta za redom greše rukometašice Bora u predaji lopte. Još 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Dekamet vodi 16-7. Po prvi put je na parketu Tamara Grbić, ekipi Bekamen Bukavičke banje. Atanasković, Atanasković, teška pozicija. Odlično postavljen kapiten Bora Milica Mitić. Sjajno sada postavljena Ilijana Nićiforović. Malenović. Puno grešaka u redovima rukometašica Bora. Zaista neke pionirske greške gostujućih rukometašica. Nikako da uspostave bolju kontrolu nad predajom lopte, nad prijemom. Na drugoj strani pogađa Stojiljkovićeva. Njen prvi pogodak. 17-7. Najveća prednost Bekamenta u dosadašnjem delu utakmice. 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Ponovo na parketu Teodora Majkić. Možda jedina svetla tačka u ekipi Bora u ovim trenucima. Malenović, Majkić. Malenović, odličan blok Stepanovićeve. Evo prilike za kontru, ne stiže lopta do Tamare Grbić.
Nov napad za ekipu Bora. Zoe Petrović, pa Majkić, Bogdanović, Malenović, Đurović, Majkić, Đurović. Deveterac za ekipu Bora. Đurović, Majkić. Majkić, kao što rekao, jedina svetla tačka u ekipi Bora, njen četvrti pogodak, 17-8 i opomena za Stojljkovićevu. Još 4 minuta do kraja utakmice. Četvrti pogodak Teodore Majkić. Stepanović. Radojičić. Stepanović silovito, ali lopta sa stative odbila. Ali 2 minuta isključenja za rukometašica brojem 9 u ekipi Bora, Jelenu Tasov. Rukama je odgurnula Katarinu Stepanović, Jelena Tasov. Stoga dosuđen sedmerac koji će izvesti Anđela Radojičić. Sigurno Anđela Radojičić. Njen prvi pogodak. 18-8. Vodi Bekament, ima igrača više. Kao da su svesne rukometašice Bora da u ovom meču nemaju šta da traže, već da ove mlade rukometašice stiču iskustvo pored ovakve ekipe Bekamenta. Sada silovit udarec, čini mi se Bogdanovićeve, ostaje 18-8. Stojljković, neprecizna. Majkić, Đurović. Majkić, pored gola, ostaje 18-8. Trči kontru tamo Nataša Atanasković. Dobija loptu Atanasković. Sjajno. Ali ipak... nije uspela da postigne pogodak Nataša Atanasković. Pomalo je nonšalantno pristupila ovoj kontri, ali nema veze, ima prostora za to. Ipak njena ekipa vodi sa 10 golova prednosti. Na drugoj strani pokušava Đurović. Majkić. Teška pozicija. Pogodak Teodore Majkić. 18-9. Smanjena prednost Bekamenta. Peti pogodak Teodore Majkić. A ovo je već... sjajan potez Danijele Ilić. Videli ste kako je Ilićeva izbacila iz igre kompletnu odbranu Bora i postigla svoj prvi pogodak po mojoj evidenciji, čini mi se. Da, prvi pogodak iskusne Danijele Ilić. 19-9 vodi Bekament. Majkić. Ništa od proigravanja za Minu Petrović. U toku je poslednji minut prvog poluvremena. Majkić, Bogdanović, Malenović, Majkić, traži prostor za udarac. Evo Majkićeve sa zemlje, ne da to Katarina Stepanović. Odličan blok Stepanovićeve. Malenović ne uspeva. I pogodak. Nekako je lopta prešla liniju. Pogodak ćemo prepisati Zoji Petrović. Njen drugi pogodak. 19-10. Ilić. Stepanović, Ilić. Radojičić, pa Atanasković. Stojljković, pogodak. Drugi pogodak Danice Stojljković i isključenje sada za Minu Petrović. Bespotrebno isključenje za Minu Petrović. Ali to su pravila i ne može se protiv njih.
i ovoga trenutka vreme isteklo. Dakle, kraj prvog poluvremena, posle prvih pola sata, rukometašice Bekamen Bukovičke Banje veoma ubedljivo idu na odmor rezultatom 20-10. Poštovani gledalci, to je bilo sve što se tiče prvog poluvremena. Mi se vidimo za nekih desetak minuta. Poštovani gledalci, ovoga trenutka počelo je drugo poluvreme utakmice prvog kola rukometne Super lige između Bekamen Bukovičke Banje i rukometašica Bora. Posle prvih pola sata Bekamen vodi ubedljivo 20-10. I imaju prvi napad u drugom poluvremenu. Atanasković pogađa za 21-10. Treći pogodak Nataše Atanasković. Gosti imaju igrača manje. Majkić, Bogdanović. Majkić sa zemlje, odličan blok Katarine Stepanović. Nije uspela Nataša Atanasković atraktivno da pogodi. Ostaje 21-10. Majkić. Malenović, pa opet Teodora Majkić. Đurović, Bogdanović, Majkić. Đurović, Majkić. Deveterac za ekipu Bora. Bogdanović, Majkić. Đurović. Prekršena je Teodoro Majkić, bit će to novi deveterac za ekipu Bora. Sada na golu Bekamenta Marija Simić. Biće to sedmerac sada za ekipu Bora. Šutiraće Teodora Majkić. Ali, sjajno postavljena Marija Simić, Milić, Atanasković sa krila, pogodak. Četvrti pogodak Nataše Atanasković. 22-10, najveća prednost Bekamenta u dosadašnjem toku meča. Agresivne odbrane Milica Rančić i opomena za Rančićevu. Bogdanović, Đurović, Majkić. Lopta je u glavu, pogodila Sanju Rajović. Ostaje 22-10. Za ekipu Bekamenta. Stepanović. Milić. Milić. Radojičić. Atanasković. Agresivno odbrani sada Jelena Bogdanović. Milić. Rančić. Milić. Stepanović. Evo lopta na krilo za Natašu Atanasković, koja ovako je prilike ne propušta. Peti pogodak Nataša Atanasković, ona je sada najefikasniji igrač Bekamenta. 23-10 vodi Bekament. Bogdanović, Majkić. Malenović, Majkić, Bogdanović.
Malenović. Odlično odbrani Milica Rančić. Malenović jako lepo. 23-11. Drugi pogodak Magdalene Malenović. Ponovo na parketu Danica Stojljković u ekipi Bekamenta. Stepanović. Milić. Rajović. Atanasković. Sve je iznenadila. Sjajno pogodila za 24-11. Sjajna Nataša Atanasković. Bogdanović. Majkić. Pogušala je Bogdanovićeva. Prekršaj nad njom, novi deveterac za Bor. Majkić, loše dodavanje. Evo prilike za kontranapad. Neprecizna je bila Bojana Milić sa velike udaljenosti. Ipak aplauzi za nju, ostaje 24-11. Bogdanović pa Malenović. Majkić. Bogdanović, Malenović, Majkić. Nije lepo prihvatila loptu Zoje Petrović. Ostaje 24-11. Rančić, Milić. Deveterac za ekipu Bekamenta. Rajović, Stepanović. Ponovo će na parket Maja Radojičić. Atanasković. Ovoga puta neprecizno. Ostaje 24-11. Bogdanović predvodi nov napad Bora. Zoje Petrović do Teodore Majkić. Malenović. Bogdanović. Majkić. Sjajno pogađa Zoje Petrović. 24-12. Treći pogodak za Zoje Petrović. Rančić, Milić, Radojičić. Radojičić. Stepanović. Kao i stopa, Katarina Stepanović. 25-12. Njen treći pogodak. Malenović. Bogdanović, Majkić na krilo za Zoje Petrović. Sjajno postavljena Marija Simić. Ostaje 25-12. Milić, Rančić, Radojičić. Sjajno. Treći pogodak Maje Radojičić. 26-12. Majkić, Bogdanović, pa Magdalena Malenović. Zoje Petrović. Zaista nemoć deluje rukometašice Bora u ovim trenucima u odnosu na rukometašice Bekamenta. Očigledna razlika u kvalitetu ova dva tima. Dosta neiskusne rukometašice Bora. Milić, Rančić. Sjajno. Milica Rančić kao i stopa. 27-12.
Četvrti pogodak Milice Rančić. Odlična odbrana Sanja Rajović. Bogdanović. Teodora Majkić. Malenović. Nikolić. Sjajno brani Marija Simić. Ponovo je na parketu ekipe Bekamenta Anđela Radojičić. Na drugoj strani pogađa Maja Radojičić, 28-12, najveća prednost Bekamenta. Toku je 41. minut utakmice. Četvrti pogodak Maja Radojičić. Na drugoj strani pogađa rukometašica brojem 19, Natalija Nikolić, njen prvi pogodak, 28-13. Opet je bila Tamara Grbić, ostaje 28-13. Majkić nema gola, ali sedmerac za ekipu Bora. Sigurna sa linije 7 metara, Jelena Bogdanović, njen prvi pogodak, 28-14. Rančić. Milić, Radojičić. Do Anđele Radojičić. Milić sa zemlje, sjajno. 29-14. Drugi pogodak Bojane Milić. Majkić, Bogdanović, Malenović sa zemlje. Sjajno opet postavljena Marija Simić, njena sedma odbrana. Na drugoj strani nisu se dobro sporazumile Bojana Milić i Milica Rančić. Ostaje 29-14. Maja Radojičić do Bojane Milić. Rančić. Radojičić, Milić, Milić, Rančić, Radojičić, pogodak, Anđele Radojičić, drugi pogodak, 30-14, vodi Bekament. Majkić, Bogdanović pa Malenović. Đurović. Odlično postavljena Anđela Radojičić. Majkić. Majkić, Bogdanović. Đurović. Bogdanović. Lepa asistencija za Minu Petrović. Smanjena prednost Bekamenta je na 30-15. Sada su ponovo u igri Danijela Ilić i Danica Stojiljković. Radojičić, Grbić, Ilić. Pokušaj Cepelina, ali izgleda da je prestupila Milica Rančić. Na drugoj strani prekršaj nad Jelenom Bogdanović.
Majkić na krilo za Đurovićevu. Nova dobra intervencija Marije Simić. Lepo baci na kontra. Stojiljković ne prihvata tu loptu. Bila je to osma odbrane Marija Simić. Ilić, Stojiljković, Milić, na krilo lepo za Grbićeva. Grbićeva sjajno pogađa u bliži ugao. 31-15, prvi pogodak Tamare Grbić. Bogdanović. Malenović sa zemlje, opet brani to Marija Simić. Njena deveta odbrana. Ostaje 31-15. Rančić, Milić, sjajno. Ipak opet, šta je sada ovo? Nema pogotka. Ostaje 31-15. Ništa od novog gola za Bojanu Milić. Majkić lepo na krilo za Zoje Petrović. Prestupila je Zoje Petrović. Ilić. Milić. Ilić. Sjajno. Danijela Ilić. 32-15. Vodi Bekament. Danijela Ilić. Samo čekamo kojim će se rezultatom završiti ovaj meč. Marija Simić svojom desetom odbranom pokazuje da je jako perspektivan golman. Ne stiže lopta do Tamare Grbić. Ostaje 32-15. Bogdanović, Majkić. Odlična odbrana Anđela Radojičić. Malenović, Majkić ne prihvata tu loptu. Puno ovakvih grešaka u ekipi Bora. Stoga je ovakav rezultat. Ilić, sjajno, za Stojiljkovićevu. Ovo su asistencije koje su jednostavno karakteristične za Danijelu Ilić. 33-15. Treći pogodak Danice Stojiljković. Majkić. Iva Petrović. Nikolić. Prekršaj Bojane Agatunović. Majkić. Iva Petrović, novi deveterac, agresivno odbrani Bojane Agatunović. Majkić traži prostor za udarac. Preslabo za Mariju Simić, ali bit će to prekršaj za ekipu Bora. Iva Petrović. Nova sjajna intervencija, 11. po mojoj evidenciji Marije Simić. Evo kontre Bekamenta, Stojiljković, pogodak. Četvrti pogodak Danice Stojiljković. Iz igre izašla Bojana Milić. Umesto nje na parketu Katarina Stepanović. Bogdanović. Prekršen Jelena Bogdanović. Još 11 minuta do kraja utakmice. Bekament vodi ubedljivo. 34-15. Novi deveterac za ekipu Bora. Bogdanović, Iva Petrović, do Zoje Petrović. Bogdanović. Novi deveterac, preti pasivan napad rukometašicama Bora. Bogdanović, lep skok, šut i pogodak.
Drugi pogodak Jelene Bogdanović, 34-16. Stepanović, sjajna finta. Grbić, Stepanović. Udarac Nataše, odnosno Anđele Radovičić. Dobro postavljena Milica Mitić, kapiten Bora. Ostaje 34-16. Iva Petrović. Bogdanović. Zoe Petrović, pa Bogdanović. Novi deveterac. Ponovo je na parketu Teodora Majkić. Najbolji igrač Bora. Bogdanović. Sjajno se bori za klopu Tamara Grbić, izborila se. Na drugoj strani sjajno pogađa Bojana Agatunović, 35-16. Drugi pogodak iskusne Bojane Agatunović. Iva Petrović. Majkić. Iva Petrović, Bogdanović, Majkić. Lepo za Zoe Petrović. Ostaje 35-16, 12. odbrana Marije Simić. Evo kontre Bekamenta. Stepanović, lepo za Danicu Stojković. 36-16. Peti pogodak Danice Stojković. Demonstriraju rukometašice Bekamenta silu u ovom meču. To sa njih i očekuje. Bogdanović, Iva Petrović. Nova odbrana Marije Simić. Stepanović, Ilić. Ne prihvata loptu. Anđela Radojičić. Zoe Petrović, Petrović, prekršaj. Još 8 minuta do kraja utakmice. Pogađa Jelena Bogdanović. Njen treći pogodak. Smanjena prednost Bekamenta na 36-17. Ilić. Stepanović, Ilić. Radojičić. Radojičić. Sedmera sada za ekipu Bekamenta. Šutiraće Katarina Stepanović. Sigurna Stepanovićeva. Njen četvrti pogodak. 37-17. Bogdanović, Malenović, Bogdanović, Majkić. Sjajno bačena kontra Marije Simić. I pogodak Bojane Agatunović. 38-17. Vodi Bekamen. 6 minuta pre kraja meča. Bogdanović. Majkić na krilo za Đurovićevu. Ponovo odlično postavljena Marija Simić.
Ne prihvata Stojiljković ovu loptu. Evo prilike za kontranapad Bora. Greška u vođenju lopte. Magdalene Malenović, Stojiljković i pogodak. Šesti pogodak Danice Stojiljković. 39-17. Još 5 minuta do kraja utakmice. Pekament vodi ubedljivo. 39-17. Majkić. Iva Petrović. Bogdanović. Odličan blok Danice Stojiljković. Majkić, Iva Petrović, prekršaj Tamare Grbić. Svesne su ove mlade rukometašice Bora da ovom meču jedino što mogu je da nauče lekciju i da steknu neko iskustvo za buduće mečeve koje će ih čekati protiv dvostruko jačih ekipa, kao što je Bekament u ovom slučaju. Tako da će moći da izvuku pouke iz ovog meča. 39-18 je rezultat. Evo vidite, kao na primjer ova akcija u kojoj su učestvovale Danijela Ilić i Bojana Gatunović. Deveterac za ekipu Bora, još 4 minuta do kraja utakmice. Teodora Majkić, Bogdanović, Nikolić. Prekršaj na Dijelano Bogdanović. Iva Petrović. Sa zemlje. Od bloka se lopta odbija u korner. Đurović, Majkić. Đurović, pogodak. Prvi pogodak Jelene Đurović, 39-18. Na drugoj strani pogađa Danijela Ilić, 40-18. Treći pogodak iskusne Danijele Ilić. Bogdanović, probijanje Bogdanovićeve, imali kontranapada. Stojiljković, sjajno. Sedmi pogodak Danice Stojiljković, 41-18. Iva Petrović, Majkić, sjajno sa zemlje, ali pored toga što im zadaju muke rukometašice Bekamenta, tačnije odbrana Bekamenta, neustrašiva je na golu zaista Marija Simić, koja je jako raspoložena večeras. Videli smo novi pogodak Bojana Gatunović, ali ja ću se vratiti na ove sjajne intervencije Marije Simić, koja pokazuje da Bekament u budućnosti ne mora da brine o golmanima. Ima ko da nasledi Anu Kačarević ili Anu Nićiforović. 42-19. Ilić, Radojičić, Grbić. Sjajno. Tamara Grbić. Njen drugi pogodak, 43-19. U toku su poslednje dva minuta utakmice. Bogdanović. Iva Petrović. Pogledajte ono što vam ja pričam. Koliko je skoncentrisana samo
Marija Simić. Iako je utakmica gotova, bukvalno ne da ni jedan lak pogodak. Sada sedmerac za ekipu Bora, šutiraće Jelena Bogdanović. Sigurna Jelena Bogdanović. Još 30 sekundi do kraja utakmice. 43-20. Ilić, Radojičić, Grbić, Radojičić, Stojiljković stavlja tačku na ovaj meč. 44-20 je to osmi pogodak Danice Stojiljković, kao što rekao, koja je stavila tačku na ovaj meč. Dakle, Dekamet Bukovička Banja sjajno otvara sezonu. Dakle, u prvom kolu ubedljivo je savladana ekipa Bora rezultatom 44-20. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što se tiče večerašnjeg rukometa i večerašnje utakmice. Moje ime je Miloš Zafirović. Ja vam želim prijatno veče i ostanite uz kanal Radio Televizije Sunce.